It's okay. Mala samo dole. Mala samo... Koja? Bubice skine. Šta? Molim. Šta si zvao? A što ti se ne što mogu što? Gdje da te baci? Gdje? A što mu nije dešao da? Jeste. A viš ako? Kovati. Kovati. Thank you.
Nemoj. Nie używaj. Nu știu pe unde te îndrumuți, fac o mândă te. Uf, beži budala jedna. Marija. Ja volim da ti mene voliš, Marija. No.